Građani Republike Srpske koji treba da putuju u inostranstvo za testove potrebne kako nakon ulaska u drugu zemlju ne bi bili smješteni u karantin, moraju da izdvoje višestruko veće novčane iznose nego građani većine država u regionu. Dok se u Republici Srpskoj testiranje naplaćuje 200 maraka, odnosno oko 100 evra, u Federaciji Bosne i Hercegovine se testiranja u pojedinim privatnim klinikama rade za 60 maraka, odnosno 30 evra. U Srbiji je ova usluga duplo jeftinija nego u Republici Srpskoj i košta oko 50 evra. U Sloveniji su nadležni poručili da testiranje neće biti skuplje od 20 evra. Crna Gora još nije definisala cijenu, ali nadležni kažu da će ona biti minimalna, dok je Hrvatska jedina u regionu skuplja od Republike Srpske i cijena testiranja iznosi oko 190 evra. Većina građana smatra da cijena u Republici Srpskoj jeste previsoka. Mislim po mome da jeste. Jeste previsoka. Ne. Sad, vjerovatno ima neko ko je tu odredio da bude tako. Jeste, naravno da je previsoka. Mislite da je to skupo za građane? Pa jeste. Ne znam kad se radi, ali 200 maraka sigurno nije mali novac. Nije, ja mislim ako se nešto mora, znate. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske odgovaraju da se ova cijena odnosi na PCR testiranja koja države traže prilikom prelaska granice, a koja su skuplja od seroloških testiranja. Prilikom ulaska u inostranstvo, odnosno u tu zemlju gdje su planirani da radi, zahtijeva se test na prisustvo, odnosno negativan test na prisustvo na SARS-CoV-2, odnosno na virus korona, na real-time PCR aparatu, odnosno real-time PCR metodu. Ponavljam da to analiziranje real-time PCR apsolutno nema nikakve veze sa serološkim testom, kao što se navodi u pojedinim saopštenjima, pojedinih medija, odnosno pojedinih, da tako kažemo, osoba. Postavlja se pitanje zašto je onda cijena testiranja dvostruko veća nego u Srbiji. Naši sagovornici dobro upućeni u situaciju kažu da za to nije kriv Institut za javno zdravstvo, nego Republika Srpska, koja za ovu ustanovu iz budžeta izdvaja nedovoljna financijska sredstva. Treba tu uzeti u obzir da u Srbiji zavodi, instituti koji testiraju građane su skoro 50 do 60% na budžetskim sredstvima, dok je kod nas Institut za javno zdravstvo na samofinansiranju preko 90%, odnosno svega do 10% se finansira budžetskim novcem, što bitno mijenja situaciju jer bitan udio u cijeni je rad zaposlenih. A drugu stvar, niko nije izregulisao, a potrebno je to izregulisati međudržavnim sporazumima, od kojih laboratorija, koji testovi i pod kojim uslovima će vrijediti. Znači, da li neko ovdje kad uradi analizu je siguran da će s tim ući u neku zemlju Evropske unije i da li će imati tamo problem ili neće imati problem? Testiranja se obavljaju u sjedištu instituta u Banja Luci, dok se uzorci mogu uzimati u regionalnim centrima u Doboju, Zvorniku, Istočnom Sarajevu, Foči i Trebinju, ali se oni šalju u sjedište instituta gdje se obavlja testiranje. Stanić kaže da ovo može stvoriti gužve jer, kako navodi, radnici instituta već rade u dvije smjene i ulažu maksimalne napore. Ja ovdje predlažem rukovodstvu Instituta za javno zdravstvo da sa Srbijom potpiše sporazum, obzirom da su oni dobili najmoderni uređaj koji rade stvarno ogroman broj analiza u danu, da u okvir ove cijene dobiju rabat koji bi pokrio troškove transporta i da se onaj dio koji se ne stigne ovdje uraditi radi u Republici Srbiji analiza u okviru ove cijene, gdje bi moglo se ukupna cijena na taj način skinuti i u Republici Srpskoj. Nakon kritika opozicije iz resornog ministarstva je saopšteno da će Republika Srpska snositi troškove testiranja na virus korona za učenike i studente koji se školuju van granica Republike Srpske. Iz Srpske demokratske stranke kažu da je dobro što učenici i studenti neće morati da daju 200 maraka za testiranje. Zahtijevaju da i ostale ugrožene kategorije stanovništva budu oslobođene ove obaveze. Naš prijedlog će biti da se sa testiranja bar dok traje ova specifična situacija, budu na teret Republike Srpske. Mislim da bi to bilo pošteno i ja mislim da je ovo dobro krenulo se na ovaj način. Po meni treba da se završi upravo ovako kao što sam rekao, sve na teret Republike Srpske, jer u ovoj situaciji vrlo mali broj građana može sebi da priušti da plati 200 maraka.
Nejasno je i zašto u Republici Srpskoj testove na virus korona ne mogu da rade i privatne laboratorije, kao u Federaciji Bosne i Hercegovine, nego je ovaj posao povjeren samo jednoj ustanovi.